Pratite vesti za 17. oktobar 2020. godine. Srbija ulazi u treći talas virusa korona, a prema rečima domaćih stručnjaka on će biti najduži od svih i kako se prognozira trajaće do marta, možda čak i do aprila naredne godine. Prema proračunima prvi talas trajao je od marta do kraja maja, drugi od početka juna do sredine septembra, dok će treći trajati čak 5 mjeseci. Krizni štab za borbu protiv COVID-19 zbog povećanja broja novih slučajeva zaraze doneo je odluku o uvođenju novih mera za suzbijanje širenja koronavirusa. Prema objašnjenju vlade, nošenje maski je obavezno u zatvorenim prostorima, dok se građanima preporučuje da maske nose i na otvorenom. Epidemiolog Predrag Kon izjavio da nošenje zaštitnih maski trenutno zamenjuje vanredno stanje i policijski čas, ističući da je neprijatnost zbog korištenja maski 1000 puta manja od neprijatnosti oboljevanja. Direktorka Instituta Torlak Vera Stojiljković kaže da će do kraja dana biti distribuirano prvih 50.000 doza vakcine protiv sezonskog gripa koje je proizveo taj institut. Distribucija Torlakove vakcine domovima zdravlja počela je juče, a Stojiljković kaže da je planirano da institut ove godine proizvede čak 250.000 doza jer je, navodi, jako velika potreba za vakcinama. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov biće u poseti Srbiji 28. i 29. oktobra, tokom koje će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i državnim vrhom, kazao je generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković. Mandatarka Ana Brnabić trebalo bi najkasnije do utorka da predstavi kandidate za nove ministre u vladi Srbije, pišu novosti. Predlog mandatarke najprve će razmatrati vrh naprednjaka na sednici predsjedništva. Na petlji Nova Pazova do 31. oktobra izmenjen je režim saobraćaja i trenutno se izvode radovi iznad leve strane autoputa, tako da se saobraćaj preusmerava na desnu stranu autoputa, kaže Darko Hristov, odgovorni nadzorni organ pri javnom preduzeću Putevi Srbije. Radovi će biti završeni do kraja novembra meseca. Iz smera Novog Sada ka Beogradu saobraćaj se trenutno odvija zaustavnom trakom, a iz pravca Beograda ka Novom Sadu preticajnom saobraćajnom trakom. Za saobraćaj i dalje zatvoren nadvožnjak kao i isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i Stara Pazova. Sva pažnja 13. kola Srpske lige Vojvodina biće zasigurno usmjerena na opštinski derbi u kojem se u nedjelju u Staroj Pazovi sastaju Jedinstvo i Omladinac iz Novih Banovaca. Jedinstvo ima trenutno bod prednosti u odnosu na Omladinac i zauzimaju sredinu tabele, 8. odnosno 9. mesto. Fudbaleri Dunava gostuju u Novom Sadu prvoplasiranoj ekipi Mladosti. Prvog dana vikenda oblačno, mestimično sa slabom kišom, a temperatura niža za nekoliko stepeni u većem delu Srbije. U nedjelju promenljivo oblačno, najniža temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 12 do 15 stepeni. Od sljedeće sedmice jutra hladna, dani pretežno sunčani i topliji. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.